Republički fond za penzijsko-invalidsko osiguranje raspisao je poziv penzionerima da se prijave za odlazak na besplatnu desetodnevnu rehabilitaciju u jednoj od 25 banja. Penzioneri sa primanjem do 27.775 dinara mogu da se prijave do 7. septembra, a uz domaće penzionere, čija penzija nije veća od propisanog iznosa, pravo da se jave za besplatnu banju imaju i oni koji su u penzije zaradili kombinovano primenom domaćih propisa i na osnovu među narodnih ugovora. Dodatni uslov za penzionere je da nemaju druga lična primanja, navodi fond PIO. Uz prijevu podnosi se penzijski ček, medicinska dokumentacija kao i izjava u koju banju žele na desetodnevnu besplatnu rehabilitaciju. Troškovi prevoza u visini cene autobuske, odnosno vozne karte drugog razreda, uključeni su i iznos koji pokriva fond PIO, kao i troškovi puta i boravka za pratioce deteta koje koristi porodičnu penziju po osnovu nesposobnosti za samostalan život i rad, odnosno pratilaca slepih penzionera koji dobiju rehabilitaciju o trošku fonda. Fond plaća pun pansion i troškove terapije u banji, a penzioneri će tokom boravka u banjama biti potpuno medicinski izbrinuti, što podrazumeva lekarski pregled, EKG, laboratorijske analize, specijalističke preglede i vizite odeljenskih lekara. Do 7. septembra prijeve za besplatnu banjsku rehabilitaciju podnose se udruženjima, odnosno odborima korisnika penzija sa područja filijale fonda na koje korisnik ima prebivalište.